Nakon sastanka, gosti iz Turske, predstavnici Jak partije i grada Ankara i domaćini, predstavnici gradskog rukovodstva i Sandžačke demokratske partije, u školi Stefan Nemanja zvanično su otvorili naučnu učionicu. Otvaranje naučne učionice, koju je donirala AK partija, predstavlja značajan korak za unapređenje obrazovanja, između ostalog i u oblasti IT sektora. Naučna učionica opremljena je i instalirana u rekordnom roku. U njoj će učenici osnovne škole Stefan Nemanja, ali i drugih, moći da stiču praktična znanja. Opremljena je brojnim računarima i neophodnom opremom. Prilikom današnje posete školi, gde je ozvaničan početak rada ove naučne učionice, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio je donatorima iz AK partije i posebno naglasio da realizaciju svih projekata pomaže ambasada Turske u Srbiji, kao i institut Yunus Emre, čiji su predstavnici danas bili u Novom Pazaru. Direktor škole Edin Dugopoljac kazao je da je značaj ovog projekta, čija vrednost je 50.000 evra, nemerljiv. Osim onoga što vidite ovdje na slici, dobili smo i novi planetarijum. Nažalost, on je previše velik za ovu prostoriju. Mi ćemo ga u budućnosti koristiti ili u sportskoj sali ili u holu škole. To je jedna izvanredna stvar. To je suštinski jedan balon veliki na naduvavanje i unutra deca ulaze i stiču 3D sliku o tome kako izgleda sunčev sistem. Mi smo ovime dostigli nivo vrhunski što se tiče opremljenosti za kabinet fizike. Deca više neće morati konkretno, što se tiče recimo planetarijuma, da zamišljaju u glavi kako izgleda sunčev sistem. Imaće priliku da ga vide u 3D formatu iz prve ruke. To je jedan fantastičan ugođaj za našu decu i to će njima približiti i ulepšati pristup nastavi fizike. Ovo je potvrdila i članica gradskog veća Ulfeta Demčević. Od izuzetnog značaja je ovaj projekat, a ne samo za ovu školu, nego uopšte za sve škole u gradu, jer ovo je naučna učionica u kojoj će moći da dolaze učenici iz svih škola, kako osnovnih, tako i srednjih škola. Tako da u ime svih učenika i samih građana Novog Pazara bi se zahvalila svim koji su učestvovali na ovom projektu. Predsjednik regionalnog odbora AK partije za Ankaru, Mehmet Yilmazer, kazao je prilikom ozvaničenja početka primjene naučne učionice da je veliku ulogu u realizaciji ovog projekta imao institut Yunus Emre i regionalni odbor te stranke u Ankari. Uprko situaciji sa pandemijom želeli smo da ubrzamo ovakav jedan projekat i srećan sam da smo uspjeli da ga realizujemo. Ovo poklanjamo Novopazarskoj omladini. Predstavnik omladine AK partije Burak Yildiz kazao je da je zadovoljan što je projekat realizovan. Zahvaljujem što ste nam omogućili realizaciju ovakvog jednog projekta i nadamo se da će ovo podići na još veći stepen saradnju naše dve države, ali i sa vašim gradom sa kojim imamo bratski odnos. Zamjenica gradonačelnice u opštini Mamak u Ankari Esra Yilmaz podsjetila je da je u septembru delegacija partije i instituta Yunus Emre bila u poseti kada je i potekla ideja za realizaciju ovog projekta. Ja se pre svega zahvaljujem na ovako brzoj realizaciji projekta Yunus Emre institutu, kao i ambasadoru Tanžu Bilgiću. Sigurna sam da ćemo sa još lepšim projektima ponovo biti ovde u Novom Pazaru.